kraju sezone druge lige Zapad, muški odbojkaški klub Metalac Takovo bio je prvi sa 16 pobjeda i 4 poraza. Dobili su tako šansu da se ponovo nađu u višem rangu, prvoj B ligi Srbije. Od tog koraka delio ih je baraž sa najboljima iz regiona Istok, Centar i Sever. Rasplet se odigrao u Brezi, na dvodnevnom turniru gde su slavili u svakom meču, protiv Laki Stara iz Beograda, Desetke iz Niša i Mladosti iz Nove Pazove. Pre početak prvenstva nisam dao ne toliko velike šanse, međutim zaista ogromnim radom i odricanjem pre svega Milanovačke dece, jer nijedan igrač nam nije bio sa strane, već sve to Milanovačka deca, uglavnom srednjoškolci. Uspeli smo da ostvarimo taj cilj povratak u prvu B ligu. Što se tiče mlađih kategorija, mislim da je ona ipak najuspješnija sezona od kad sam ja tu, svakako kadeti, pioniri, juniori su ostvarili prolazak na finalne turnire prvenstva Srbije, samim tim plasa među 12 najboljih ekipa u zemlji. Na finalu u svojim kategorijama mlađe selekcije Metalac Takova prošle su bez i jednog poraza. Igraće ih tokom naredna tri vikenda, a učesnici su i turnira Trofej Beograda od 29. aprila do 1. maja. Visoki dometi na svim poljima, ocenjuje Ignjatović, rezultat su promjena i poboljšanja u organizaciji celog kluba. Moje mišljenje da smo ove godine odlično konsolidovali redove. Tu je i povratnik u klub Radovan Gavrilović, jedan od najboljih milanovačkih odbojkaša. Mnogo nam je značio prilikom konsolidacije redova, zatim organizacije pojačanog rada na treningu, jer je i trenirao sa nama, tako da po mom mišljenju u narednu sezonu ulazimo mnogo spretniji. Samo domaćinstvo baraža za popunu prve B lige ove godine još jedna je pobjeda i kluba i hale Breza, istakao je Ignjatović. Imali smo idealne uslove za rad, idealne uslove za trening tokom cele sezone. Pazite, ovo su tri dana, šest utakmica ukupno, maksimalno su se potrudili ljudi iz Breze i ljudi iz uprave kluba da omoguće idealne uslove, a samim tim nama olakšaju povratak u prvu ligu. Turnir za popunu prve B lige odigran je od 20. do 22. aprila. U meču protiv Mladosti iz Nove Pazove Milanovčani su slavili sa 3-1, Desetku iz Niša savladali su sa 3-0, a beogradski Lucky Star sa 3-1. Za najboljeg igrača i poentera baraža proglašen je Nikola Jestrović, najveće iznenađenje bio je Jovan Filipović, a najbolji dizač Nikola Ćosović, svi iz Metalac Takova.